Primjena pravilnika o licenciranju koji već godinama pravi probleme prevoznicima iz Republike Srpske odgođena je do 30. aprila. To je rezultat sastanka ministra saobraćaja i veza Srpske Neđe Trninića i ministra transporta i komunikacija BiH Ismira Juska. Podsjećamo, nakon što je 31. decembra prestala da važi posljednja odgoda ovog pravilnika, prevoznici Republike Srpske suočili su se sa ogromnim problemima pri prelasku BiH granice. Davno doneseni pravilnik nije sporan, kao što nije ni sporna potreba licenciranja, ali jesu uslovi koji treba da se ispune. Stoga se iz Srpske godinama insistira na izmjenama tog pravilnika, ali radne grupe koje su na tome trebale da rade nikada nisu zaživjele. I tako je opet došlo do problema, a nakon današnjeg sastanka i do novog odgađanja. Odgođena će biti primjena ovoga pravilnika do 30. aprila, ali smo dogovorili da definitivno 30. aprila se ne pojavimo ponovno na novom sastanku gdje ćemo tražiti odgodu primjene pravilnika, nego da se radne grupe koje smo formirali ili nova radna grupa koju ćemo formirati ipak pripremi izmjenu tog pravilnika. Prevoznici Srpske pozdravljaju dobru vijest o odgađanju, što će im omogućiti da nesmetano rade svoj posao, ali i ističu da već godinama insistiraju na izmjenama pravilnika, zašto do sada nije bilo dobre volje iz BiH ministarstva transporta. Što se nas tiče, mi smo spremni već sutra da sjednemo za radni sto i da se definišu ti stavovi na koje mi ukazujemo 2010. godine. Znači, pravilnik se vrlo jednostavno može završiti brzo i kvalitetno. Prvi zahtjev je da se uspostavi komunikacioni sistem između Banja Luke i Sarajeva, kako vozači iz Banja Luke ne bi morali dolaziti u Sarajevo po licencu, već da je nakon izdavanja Ministarstva transporta preuzmu u Ministarstvu saobraćaja Srpske. A kao najveći problem kojim se također treba pozabaviti radna grupa, jeste dio pravilnika koji, ističe resorni ministar Srpske, nije po ustavu i zakonu, a zadire u obrazovanje. Tamo je stavljeno da vozači koji u Republici Srpskoj postoje škole za vozače, koji imaju svoje trogodišnje škole, stiču zvanje KV vozača, a onda treba nekakva dodatna edukacija, u ovom slučaju u Širokom Brijegu, ali bilo gdje da je, to nije u redu i ukazali smo na taj problem. Sa problemima prevoznika upoznata je i vlada Republike Srpske, koja je zaključkom pozvala BiH ministarstvo transporta da omogući rad prevoznicima sa važećim entitetskim licencama, stavi van snage sporni pravilnik i pristup izradi novih akata u saradnji sa nadležnim entitetskim ministarstvima. Također je zatraženo i da se pokrene rješavanje pitanja neuslovnih carinskih terminala, dok se ministarstvo saobraćaja Srpske zadužuje da o ovom pitanju i o zaključku vlade upozna predstavnike Republike Srpske u zajedničkim organima BiH.